Ovo je penthouse za 630.000 eura sa 200 plus kvadrata terase, odakle možete da gledate utakmice na oba stadiona. Ako te ovako nešto interesuje, pogledaj video. U Ustaničkoj 21 pri samom kraju je izgradnja zgrade u kojoj će posljednji sprat pripadati samo jednom vlasniku. Riječ je o penthouse-u od 335 kvadrata gdje lift ide direktno u tvoj hodnik, što znači da na spratu nemaš komšije. Ovaj penthouse je skrojen za nekog ko voli da provodi vrijeme napolju. Četvorosoban stan od 110 kvadrata je spojen sa 115 kvadrata terase u nivou i još dodatne krovne terase iznad samog stana. Zamisli samo letnje dane, bioskop na otvorenom, chill zona sa vatricom, a na gornjem nivou spa, teretanu i oazu sa pogledom na ceo Beograd. Stan se sastoji od 3 spavaće sobe, 2 kupatila i open space dijelom gdje je gnjevna soba, kuhinja i trpezarija obasjena suncem tokom cijelog dana. Postoji opcija da dobiješ ključeve potpuno opremljenog stana po tvom impulsu uz obezbeđena 2 komotna garažna mesta u samoj zgradi. Ako želiš da tvoja adresa bude sam vrh